Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu, hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zla. Jer je Tvoje carstvo, sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Te mudro smerno stojimo, saslušajmo sveto evanđelje mir svima i duhovi Tvojemu. Čitanje svetog evanđelja po Jovanu, slava Tebi Gospode, slava Tebi patimo. U vreme ono rođi Isus u Jerusalima, u Jerusalimu kod opći vrata ima jedna banja sa Petremovan, koja se jevrijski zove Vitevda, u njima je ležalo mnoštvo bolesnika, slijepi, hromi, suhičavi, koji su čekali da se voda zatalase, jer je anđel Gospodnji silazio u određeno vreme u banju zatalasava vodu. I koji je prvi ušao pošto se voda zatalasa, bivo je zdrav mnoštvo koje bolesti me patio, slava Tebi Gospode, slava Tebi. U miru Gospodu se pomolimo Gospodi, pomiluj da se ova voda osvjeti silom dejstvom. I silaskan svetoga duha Gospodu se pomolimo Gospodi, pomiluj. Da višnji mir i spasenje duša naših Gospodu se pomolimo Gospodi, pomiluj. Da siđe na ovu vodu dejstva sušasvene trojice koje očišćava Gospodu se pomolimo Gospodi, pomiluj. Da se na nju pošalje blagodat spasenja, blagoslov kojim je Jordan, blagoslovim Gospodu se pomolimo Gospodi, pomiluj. Za služitelje Božije koji ove darove prinesaše za milost, život, mir, zdravlje i spasenje njihovo Gospodu se pomolimo Gospodi, pomiluj. Jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje. Oca i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Gospode, Ti si svojom rečju sve uspeo i naredio zemlji da proizvodi svakorodne plodove. Da se njima hranimo, Ti si učinio da su lica Trimotića i Danila koji su se odlovno hranili semenjem ili svetorani koji su živjeli u raskošu. Ti sve dobri care blagoslovio ovo semenje sa raznim plodovima, osveti one koji ih jedu, jer služitelji Tvoji prinesuše ovu Tvoju slavu i čast i spomen prepodobne majke Paraskeve i upomen oni koji uprešu blagočestu veželi, ovima koje ovo spremiše i spomen vrši i puni blag i sve morgane njihovo spasenje, dok se Tvoja večna dobra. Posredničkim molitvama prečiste vladice naše Bogorodice i prisno Djeve Marije i prepodobne majke Paraskeve, čiju uspomenu slavimo i svi Tvoji sveti, jer Ti sve blagosiljaš i osvećaš, Hriste Bože naši, Tebi slavu uznosimo. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i vino ovo Duhom Tvojim svetim, svakda sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i vino ovo Duhom Tvojim svetim, svakda sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i vino ovo Duhom Tvojim svetim, svakda sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, prinosimo Ti ovo u slavu i u čast prepodobne majke Paraskeve. Njenim molitvama primi premilostivi žrtvu ovu u svoj nadnebesni žrtvenik. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Ja Ti, mučenici, že dobri stradalče, slovače i vjenčavče sja, molite sja ku Gospodu, pomilovati sja dušama vašim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije i že propovjed Trojica jedinosušna ja. Isa i Eli kuj djeva im je vočrevije. Pjevadima. I rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka. Postok im ja jemu, jego že veličajuše djevu blažaje. Hristos je među nama i jeste i bić. Spasi Bože dom ovaj i sve ove okupljene na ovu svetu tajnu.
i poseti milošću svojom bogatom svakda sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Na zdravlje i na spasenje, sretna slava, neka nam Gospod podari mira, zdravlja, blagoslova, mira među ljudima i svakog veličeta i napretka u našem društvu. Od srca vam to želim. Svima sabranimo ovdje, danas praznimo veliki praznik, svi po na osob svetu majku Paraskevu, a i vaša stranka je uzela upravo za zaštitnicu svoju, takvu jednu ugodnicu Božiju koja je zaštitnica pre svega siromašnih, a kako smo danas manje više svi siromašni, ako je baš i materijalno siromašni duhom, onda je tim i obaveza i veća svih, posebno vas, političara koji vodite ovaj narod, narodni naš sveštenika u crkvi, u duhovnom smislu da uvijek budemo u službi prvom Gospodu i svome ratu. Ja vam čestitam i neka je sveštenik dobro. Hvala.